Poreska uprava Srbije objavila je na svom sajtu spisak 100 preduzeća najvećih poreskih dužnika koji državi duguju preko 220 milijardi dinara. Na ovom spisku nalazi se i 5 subotičkih preduzeća. Na 12. mestu nalazi se Subotičanka sa dugom od preko 3,3 milijarde dinara. Na 23. ali i 61. mestu nalazi se ista firma, Premium Liquid, sa dugom od 1,9 milijardi, odnosno preko 845 miliona dinara. Ova firma se nalazi na adresi Ivana Gorana Kovačića 3, na kojoj je registrovan i Fine Drinks, preduzeće koje se nalazi na 64. mestu dužnika sa skoro 830 miliona dinara duga. Pored navedenih, na spisku su i dva nekadašnja giganta, 29. sa dugom od skoro 620 miliona i Podrum Palić sa dugom od preko 1 390 000 000 dinara. Svako nismo iznenađeni zbog toga što znamo da su u tim preduzećima stalno bili problemi, da li u ovim preduzećima koje ste prve naveli ili 29. novembar. U svakom slučaju poslodavci nisu izmirili svoje obaveze koje su imali i zbog toga mi kao predstavnici radnika smo stalno bili u medijima, u javnosti i borili se protiv toga da oni izmiruju obaveze, da radnici redovno isplaćuju plate, što je bilo prvenstveno, i da uplaćuju poreze na osnovu toga što rade u preduzeću. Zaštitnik građana Subotice, nakon što je pogledao izvod iz spiska 100 najvećih dužnika, podsjetio se predstavki koje su podnosili radnici nekih od tih preduzeća. Podsjećam se na period kada je prvo proglašena likvidacija Premium Liquida, kada je trebalo brzo da se prijave kod nacionalne službe za zapošljavanje da ostvare svoje naknade. Pored toga, radili smo i isto pre 2-3 godine, čak smo zaključili u ime radnika i sporazum o isplati zaostalih zarada. Ja ne mogu stvarno da kažem koje su sve to firme, jer u jednom trenutku imali smo informaciju da je tu bilo oko 34-35 firmi, to je znala i Poreska uprava. Među preduzetničkim radnjama nema zvučnih imena iz Subotice, ali je među fizičkim licima koja duguju za porez i dvoje Subotičana. Jedan više, a drugi manje poznat. Prvi je Vojin Đorđević na 15. mestu od 100 dužnika sa dugom od nešto preko 41 milion dinara, a drugi je Radivoj Živković koji se nalazi na 69. mestu sa dugom od skoro 12 miliona dinara na ime neplaćenih poreza.